Danas u 15 časova pušten je drumski saobraćaj u Temerinskoj ulici u Novom Sadu. Prvobitni režim saobraćaja uspostavlja se nakon što su završeni planirani radovi predviđeni drugom fazom izgradnje nadvožnjaka pruge Beograd-Stara Pazova-Subotica, državna granica koji se nalazi iznad Temerinske. Podsećamo, Venizelosova ulica je već desetak dana otvorena za saobraćaj nakon što je završena gradnja nadvožnjaka u toj ulici u sklopu izgradnje brze pruge. Radovi su trajali 6 meseci, pri čemu je nekadašnji nadvožnjak srušen i na njegovo mesto izgrađen novi dug 30 metara.